Kao i u prethodnoj godini, rukovodstvo opštine Šid se potrudilo da izađe svojim građanima u susret, tako da i ove godine raspisujemo javni konkurs za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i domaćinstava na današnji dan 13. jula. Imamo 8 mera koje su ove godine u opticaju. Sad ćemo i taksativno nabrojati: zamenu spoljnih prozora i vrata, nabavku i postavljanje termičke izolacije zidova i podova, nabavku i postavljanje termičke izolacije za tavanice i prostor ispod krovnog pokrivača porodične kuće, nabavku i instalaciju kotlova za prirodni gas, nabavku i instalaciju kotlova na biomasu, zamenu ili ugradnju nove cevne mreže grejnih tela i radijatora i drugog pratećeg pribora, nabavku i ugradnju toplotnih pumpi i prateće instalacije grejnih sistema i nabavku i ugradnju solarnih kolektora za pripremu tople vode potrošne vode u domaćinstvima. Važno je da napomenu da će javni poziv za privredne subjekte i zainteresovane građane za nabavku i ugradnju solarnih panela za porodične kuće biti naknadno objavljen. Domaćinstva mogu da konkurišu za jednu od navedenih mera, sve dodatne informacije mogu da se dobiju u opštini Šid u kancelariji broj 4 ili na brojeve telefona 719 142 i 712 122. Nadamo se da će kao i prethodne godine građani konkurisati i da ćemo ispuniti sva očekivanja građana opštine Šid.